Srpska koalicija NADA, koju čini DSS, POKS, Vojislava Mihajlovića i 25 udruženja građana, podržava predlog o vraćanju obaveznog vojnog roka, ali ne da bude kraći od 6 meseci. Obavezno služenje vojnog roka nesumljivo jača naš sistem odbrane, a što je srpska vojska jača, to su veće šanse da nacionalne interese sačuvamo u miru, izjavio je predsjednik POKS-a i jedan od lidera koalicije NADA, Vojislav Mihajlović. Smatra da je predlog od 90 dana nedovoljno dobar i da je potrebno bar 6 meseci obuke. Dodaje da je to tema za novi saziv Skupštine i da bi bilo šteta da o tome odlučuje vlada i poslanici koji više nemaju legitimitet i koji su u tehničkom mandatu.